Samo jedna stvar, znači ja ću malo skratiti ovu tu prezentaciju. Znači, uvodno smo nešto čuli, tako da ja ću nastojati ne ponavljati stvari koje ste već čuli. Isto tako, možda moja perspektiva o BIM-u i Building Information Modelingu je za nekog malo različita iz razloga što sam ja koristio BIM za nekakve više construction management stvari, znači vaditi količine, raditi planove, raditi troškovnike, tako da čisto da znate da eto BIM se može raditi i u totalno drugačijoj stvari osim energetske učinkovitosti i tu isto ubrzava stvari, tako da evo to je možda zgodno za napomenuti na početku. Nešto će biti o osnovnim BIM znanjima i difuziji BIM-a. Ovo nam ne radi. Ok, ne radi nam baš. Ok, dobar, je upaljen. Aha, moram stisnuti, dobro. Ok, dobro, kažem, skratit ću malo neke stvari. Što je BIM? Imali ste prilike čuti. Ja sam upoznati sa terminom koji se malo češće koristi, to je Building Information Modeling, iako sam isto čuo za Building Information Management i za još puno izvedenica BIM-a. Na hrvatski prevodimo informacijsko modeliranje građevine i ono što je bitno napomenuti da je to i pojam i koncept i skup tehnologija i nekakve grupe procesa. Granice baš nisu u potpunosti skroz jasne, ali vidit ćemo da je BIM stvarno, znači kroz ovaj današnji dan, da je BIM jako puno toga. Naravno, malo je problem kad ne postoje usvojene definicije i procesi, ali zato postoje određene stvari koje će vam približiti. BIM je katalizator promjene u industriji, smanjenje fragmentacije je važno naglasiti, povećanje učinkovitosti, smanjenje troškova, to ste manje više čuli. Dvije karakteristike, modeliranje građevine, znači radimo nekakav 3D model i onda ga punimo informacijama, tako da to je važna karakteristika. I druga stvar, interoperabilnost, bliska suradnja, odnosno softverska povezanost između različitih BIM alata i to ćete isto čuti u idućim prezentacijama više o tome. Tri riječi, building, građevina, informacije i modeliranje i naravno može se koristiti za razne stvari. Okay. BIM rječnik, samo je važno znati da postoji znači, veliki interes znanstvene zajednice i dionika iz građevinarstva da nekako razviju terminologiju u BIM-u, tako da iako granice ne postoji, imamo terminologiju, imamo rječnike, znači imamo način kako da shvatimo što BIM je. Rječnik sadrži pojmove koji su direktno vezani uz BIM i naravno one pojmove koji nisu direktno vezani uz BIM, koji ste vrlo vjerojatno čuli, ali su vrlo važni da pozicioniramo BIM u AEC industriju, odnosno arhitektura, inženjerstvo, građevinarstvo i u IT industriju, pošto je to skup tehnologija i skup alata. Tako da ako nađete neke pojmove koji nisu striktno vezani uz BIM, oni jesu važni da bi nekako pozicionirali BIM. Isto na stranicama našeg projekta, netubijep.eu, naravno ima i hrvatska stranica, imamo taj rječnik, tako da ga tamo možete preuzeti besplatno i vidjeti znači, nekakve preostale pojmove koje tu nismo obradili. Tu ću samo spomenuti, znači neću pričati ovo sve što sam mislio, tu ću samo spomenuti benchmarking. Vjerojatno je većina vas čula za taj pojam, ali benchmarking je kod BIM-a dosta važan iz razloga što bi trebale organizacije, odnosno to je jedan od načina implementacije BIM-a, da se uspoređujemo sa onima koji znaju nešto o BIM-u, da učimo od njih i onda da pokušamo njihove prakse implementirati u svoje poslovanje. Znači, benchmarking nije za bez veze da se spominje uz BIM zato što je dokazano da putem benchmarkinga sa nekim uspješnim tvrtkama možemo bolje i brže implementirati BIM. Isto tako, imamo tu jednu važnu organizaciju, Building Smart Alliance, koja se često spominje uz BIM, a ona je znači, međunarodna neprofitna organizacija koja je u biti cilj unaprijediti implementaciju BIM-a i zbog toga znači, se trudi razviti i standarde i neke poslovne modele koji bi nekako uspjeli inkorporirati BIM u nekakvo business as usual, znači nekako trenutno poslovanje i tako možda brže doći do implementacije.
Ciljevi BIM-a su važni čisto zato što kada postavite ciljeve BIM-a, onda znate što će vam BIM donijeti u projekt ili što će vam BIM donijeti u vašu tvrtku ako ga implementirate. I putem raspisivanja tih nekih ciljeva u stvari možemo dobiti malo jasniju sliku zašto bi mi uopće taj BIM implementirali, šta on nama može donijeti. Dionici, važna riječ, zato što neposredni sudionici projekta su isto dionici, ali kada želimo razviti BIM, kada želimo da se podigne svijest o BIM-u, onda nam trebaju i širi društveni dionici. Znači možda ljudi koji neće koristiti BIM u idućih 1, 2, 5 godina, ali koji će prihvatiti taj način razmišljanja, koji će prihvatiti koncept, filozofiju, tako da zbog toga sam tu i naglasio dionike. Vrlo nam je važno znači, da i širi slojevi prihvate i shvate važnost BIM-a, pa ćemo onda naravno doći do bolje implementacije. Samo jedan primjer, znači rekli smo 3D model i rekli smo informacije. Znači samo jedan primjer da možemo vidjeti i 3D i izgrađeno okruženje i čitav niz informacija, tako da vidimo da to definitivno nije samo 3D model, znači ima tu još nekih stvari. Pričat ću nešto o prednostima i to je važno za naglasiti da je prelazak sa 2D crteža na 3D modele u tijeku i uzima sve više zamaha u nekakvim razvijenim zemljama zapadnog svijeta, a to je zato što ima nekakav opipljiv povrat na investiciju, odnosno zabilježena su pojednostavljenja tijeka rada, manje zahtjeva za informacijama i određene stvari koje možda nisu mjerljive na prvu financijski, ali definitivno je dokazano da BIM može pomoći. Isto tako, taj modelski pristup nam povećava učinkovitost unutar organizacije, ali ono u čem je BIM stvarno dobar je povećava interorganizacijsku, međuorganizacijsku suradnju. Znači ono što nam dosta fali u našoj industriji, da sve inženjerske struke rade na jednom modelu, da ga dijele i da time jednostavno potaknemo kolaboraciju. Tu će biti nekakvih 11 najvažnijih prednosti korištenja BIM-a. A jedna stvar je bilježenje stvarnosti, znači imamo dosta lako dostupne informacije, često uz projekte dolaze i znači, nekakve zračne snimke, nekakve digitalne elevacije terena, pa u tom smislu projektanti dobe i koriste informacije koje su ugrađene i podijeljene u modelu, znači vi možete smjestiti svoju građevinu u već izgrađen prostor. I to je recimo jedna od prednosti. Isto tako imate jako puno informacija, pa to podrazumijeva da ćete imati i manje dorada. Model sadrži više podataka nego skup crteža i to naravno omogućuje svakoj inženjerskoj disciplini da da neki svoj doprinos. Naravno možete i komentirati, možete unositi bilješke, znači imamo model koji je pun informacija i gdje vi možete kroz model poslati informacije zajedno sa modelom i na taj način znači komunicirati, a da je sva komunikacija u jednom mjestu. Dosta nam dopušta BIM da imamo kontrolu nad onim šta radimo. Imamo puno pomoćnih alata koji omogućuju nama da pratimo izmjene, koje nam omogućuju da bilježimo vrijeme koje radimo na modelu i na taj neki način možda probamo usporediti znači, i kontrolirati izradu tog našeg modela. Poboljšanje suradnje je naravno, znači to smo spomenuli par puta. Ono što je možda bitno naglasiti da upotrebom clouda, oblaka, ne znam koliko ste upoznati, u biti možemo razmjenjivati kompleksne BIM modele i koordinirati integraciju, znači možemo raditi simultano na jednom modelu. Znači svako može ući u taj cloud, u taj oblak, ući u model, raditi i onda naravno kada pospremi model te se promjene odmah vide, znači svi ostali vide promjene, tako da ako upotrebljavamo cloud onda dobijemo još jednu dimenziju suradnje. Ono što je važno, simulacija i vizualizacija, to je velika prednost, ja bih rekao jedna od najvećih, a to je da imamo znači lakšu vizualizaciju pojedinih detalja. Možemo simulirati razne stvari, možemo raditi recimo ulazak sunca u prostor, to je pričao i kolega, proračun potrebne energije za grijanje i hlađenje, znači vrlo je lako simulirati određene stvari u modelu, a vizualizacija naravno, znači sam već 3D model je dosta lijep. Clash detection, rješavanje kolizija, vrlo važna prednost, znači vide se jednostavno preklapanja i probijanja određenih konstruktivnih i drugih elemenata u zgradi i taj clash detection je možda čak i najviše naglašavan ovako u znanstvenim člancima kao nešto što je stvarno doprinijelo našoj industriji.
Naravno, sekvenca, slijed koraka sa raznim animacijama možemo prezentirati, znači cijeli i proces građenja. Recimo, to je jako lijepo i ako se bavite organizacijom građenja, onda fino se mogu napraviti i modeli i animacije, znači kako bi taj proces trebao teći i na taj način se možda može i bolje shvatiti neke stvari. Generiranje detalja u BIM-u je vrlo lagano, odnosno naravno da danas postoji potreba za tradicionalnim crtežima, presjecima, znači još uvijek se nismo maknuli od toga, ali isto tako ako imamo model, onda ćemo korištenjem nekih automatiziranih funkcija moći vrlo brzo napraviti sve presjeke, moći ćemo napraviti nacrte, moći ćemo dodati i negrafičke podatke, poput recimo iskaza količina, znači koje nam se odmah izbace i to je vrlo jednostavno i brzo. Tako da bih rekao da je generiranje detalja puno brže nego u nekakvom tradicionalnom pristupu. Savršena prezentacija, možda malo prejaka riječ, ali stvarno ono u čem su se BIM alati istaknuli su renderi, virtualne šetnje kroz zgrade, znači dosta se to radi atraktivno za investitore i za kupce, znači to je ušlo dosta i u prodaju, znači možete napraviti simulaciju virtualne šetnje kroz svoj budući stan, kroz svoju buduću zgradu, tako da stvarno u ovom dijelu se na BIM-u radilo jako puno. Imamo još naravno prednost da uvijek ga nosimo sa sobom, uvijek možemo ako imamo laptop, ako imamo internet, znači možemo uvijek raditi na tom cloudu simultano, čak nekad ne moramo imati ni instalirane neke stvari, tako da definitivno je to jedna od prednosti i naravno smanje fragmentacije, o tom smo dosta pričali. Isto što bi trebala biti prednost je pojednostavljenje procesa tijekom gradnje. Malo je tu problem što je brza standardizacija svakog procesa i načina isporuke uzela maha, znači ljudi su probali standardizirati kako imamo jako puno alata, BIM softvera, onda se nekako išlo ka standardizaciji pa se možda malo nekad i zapostavilo to pojednostavljenje, ali još uvijek imamo određene stvari koje nam pomažu pojednostaviti procese tijekom građenja. Namjene BIM modela u biti pruža nekakav strukturirani jezik za prevođenje ciljeva projekta u ishode projekta. Ako bi konzultirali rječnik, onaj BIM rječnik o kojem sam vam pričao, onda bi to bile nekakve namjeravane ili očekivane isporuke projekta koje dobimo izradom BIM modela, suradnjom na tom BIM modelu i isto tako povezivanjem tog modela sa vanjskim bazama podataka. I kažem, svaka ta namjena BIM-a koju mi raspišemo je nekakav skup definiranih zahtjeva, aktivnosti i ishoda. Ovo tu nam prikazuje nekakvu generalnu podjelu. Znači imamo generalne namjene modela, imamo namjene koje su specifične za određenu domenu i imamo nekakve specifične namjene za recimo projekt, za određenog klijenta, za određeno tržište. I što se tiče toga, tih BIM namjena, znači vrlo je važno spomenuti da recimo te generalne namjene su dosta šture, znači nema tu nekakvog puno velikog objašnjavanja, recimo one jako često imaju glagol modeliranje, pa tako imamo jednu generalnu BIM namjenu što je modeliranje arhitekture, pa onda modeliranje nečeg drugog, tako da vidjet ćete ako upišete u internet model uses, BIM model uses, onda će vam se pojaviti znači, nekakve standardne strukture, kategorije. Što se tiče namjena za pojedinu domenu, tu imamo naravno i za planiranje, projektiranje i za određene stvari i na taj način znači, možemo raspisati BIM namjenu modela u određenoj domeni. Dobro, ovo tu su nekakva područja koja bi trebala pomoći, odnosno te namjene BIM modela bi trebale pomoći ovim tu područjima, ali mislim da ovo nije sad, pošto smo malo kratki s vremenom, nešto pretjerano važno i zanimljivo. Ono što je važno za naglasiti kod namjena BIM modela je to da je važno definirati minimalno obradivi broj namjena. Znači vi imate neke projekte u kojima je raspisano preko 100 namjena tog modela. Znači model se može namijeniti za to, puno stvari, ali ono što je važno da odredimo znači, nekakav minimalni broj koji će nam dopustiti da
ostvarimo dva cilja. Jedno je znači točnost prikaza, a drugo je fleksibilnost pri korištenju. I šta nam to znači? To nam znači ako imamo premali broj tih namjena, onda je moguće da imamo preširoke definicije, pa da jednostavno nam se pojavi podnamjena. Recimo, mi smo krivo, pod navodnim znacima, raspisali namjenu tog nekakvog modela i onda nam se dogodi da neko uspije pronaći i podnamjene. Isto tako, ako radimo preuske definicije, onda smo već otišli u aktivnosti i u procese u BIM-u, što znači da opet nismo pogodili. Tako da, znači, te namjene BIM modela bi trebali biti jasne, trebali bi svim strukama biti jasne, znači kad ih pročitate, da točno znate za šta se taj model može namijeniti, odnosno iskoristiti. Druga stvar je fleksibilnost pri korištenju i zato ne bi trebali imati nekakve nepotrebne opise, stoga su definirani, znači, neovisno od korisnika modela, industrije, tržišta, prioriteta te inherentnih aktivnosti, pogotovo one generalne namjene, isto tako i one namjene za određenu industriju. I kažem, ima dosta primjera zgodnih kada upišete, pa ćete vidjeti, znači, da su te namjene BIM modela, evo recimo jedna koja je karakteristična za moje područje organizacije građenja. To je bilo, znači, namjena BIM modela specifična za našu industriju je bilo planiranje građenja, u kojem ste onda imali vrlo kratko objašnjenje, znači ko nekakvu definiciju, da to znači, ne znam, planiranje troškova, vremena i građevinskih aktivnosti, naravno uzimajući u obzir nekakva ograničenja. Znači, to je vrlo kratko i vi bi u biti trebali znati da se taj model može iskoristiti za tu određenu stvar. Ono što je možda malo zanimljivije, o čemu ću malo dulje pričati, je povrat na investiciju. A i to je zbog toga dijelom što ste svi rekli da smatrate to velikim troškom i vidjet ćemo sad jedno istraživanje koje pokazuje da ljudi koji koriste to smatraju stvarno velikim troškom. Tako da već ako trošimo puno, onda bi trebali i dobiti nešto. Znači, ekonomska vrijednost BIM-a se često ocjenjuje mjerenjem takozvanog povrata na investiciju, ali isto tako i postoji, znači, jedan krug ljudi, grupa ljudi koji smatraju da je taj izračun previše težak, nezgrapan, neuredan. Vrlo je teško u biti to izračunati, a to je zato što se često ne mogu u obzir uzeti, znači, nekakvi nematerijalni faktori koji su vrlo u biti važni za projekt, važni su za tvrtke, strateški su važni za odluku hoćemo li ići u BIM, ali se ne mogu odmah financijski izmjeriti i staviti, znači, u nekakve proračune. Isto tako, trenutno ne postoji industrijski standardna metoda. Ono što postoji je naravno jako puno članaka, jako puno istraživača koji se bave time kako bi se to moglo izračunati, jer kažem, nema nekakvog industrijskog standardnog izračunavanja povrata na investiciju za BIM. To je naravno tako i zbog tog razloga što široki opseg istraživanja u biti obuhvaća čitav životni ciklus projekta, a neko ne treba izračunati za čitav životni ciklus, trebamo samo za možda dio životnog ciklusa. Isto tako se razmatraju različite razine BIM primjene. Naravno da će povrat na investiciju biti manji kada smo na nekoj osnovnoj razini BIM primjena. I isto tako se pokazuje kada dođemo do razine recimo 2 primjene BIM-a, onda stvarno počnemo osjećati, znači, taj nekakav povrat na investiciju, onda se stvarno već jako ubrzavamo i pojednostavljujemo si procese, tako da recimo da je početak težak, treba se puno učiti, treba se puno raditi, treba se puno i novaca uložiti, ali onda, znači, kroz neko vrijeme se to sve isplati. Imamo 3 vrste BIM ulaganja. Jedno su troškovi pokretanja, naravno za uspješnu implementaciju tehnologije. I tu, znači, sam izvadio citate iz jednog istraživanja iz Amerike, zato što je ono bilo rađeno baš samo na ovu tu temu i ušlo je u naše trening materijale, što znači da naša velika grupa ljudi smatra da je to dovoljno kvalitetno da uđe u ovaj tu projekt. I manje više, znači, to istraživanje je obuhvaćalo ljude koji primjenjuju BIM, svakakve, znači od investitora, od djelatnika iz javne uprave do naravno inženjera i eksperata. I oni su rekli da naravno, pošto BIM zahtijeva veću računalnu snagu i moć umrežavanja, onda to je i veliki trošak. A isto tako su rekli da kad su izvorno sagledavali BIM, da su znali da će to biti ogromna investicija za osposobljavanje osoblja. Prvo da se nauči kako ga
koristiti, a potom naravno i da naučimo kako ga učinkovito koristiti. Znači to jesu neki troškovi koji su priznati. Isto tako imamo troškove prilagodbe BIM-a za određeni projekt ili za određeno poduzeće, jer moramo znači imati nekakve nove funkcije, recimo BIM menadžeri, moramo imati više informatičke podrške, tako da bi to isto trebalo ući u proračun povrata. A treće su nekakvi dugoročni izdaci za strateške poslovne promjene. I tu stvarno ulazi svakakvi oblici troškova, manje više svega čeg se možete sjetiti, odnosno sve što utječe na vaše poslovanje, sve što ste vi trebali promijeniti da bi implementirali BIM. Tu je samo znači, jedan mali primjer integriranje podataka i informacija u modelu, znači neko bi se trebao baviti i time i to bi trebalo ući u proračun. Tako da definitivno ima tu stvari. Ono što je isto zanimljivo da su se gotovo svi ispitanici složili da BIM predstavlja poboljšanje u načinu na koji su zgrade zamišljene, odnosno projektirane i isto tako da obećava mnoštvo prednosti suradnicima i investitorima. Kažem, jednom kada dođemo do možda nekakve malo veće razine, onda počnemo uviđati da nam to stvarno može i puno pomoći. Znači da nije samo troškovi, nego da od toga možemo i dobiti puno. Ovaj tu izračun naravno nadilazi samo ove tri vrste investicija. Znači da bi mogli sagledati stvarni povrat na investiciju, morali bi gledati i dimenziju organizacije, dimenziju dionika i dimenziju zrelosti. Odnosno, naravno, kažem koliko dubinsko poznajemo i kako iskustvo BIM-a imamo. Isto jedna zanimljiva izjava je bila da, kad su pitali znači, jedno poduzeće što je njima BIM donio, pa su rekli da misle da su ojačali svoju poziciju u pogledu tržišnog udjela, znači da su uspjeli čak i osvojiti malo više tržišta i da su jednostavno povećali spremnost da odrađuju projekte za koje su kompetentni. Znači jednostavno su se uspjeli poboljšati, unaprijediti u stvarima koje rade, znači nisu radili nešto kompletno drukčije, radili su dosta slične stvari, ali u tim stvarima u kojima su radili, znači su postali brži, postali su bolji i jednostavno je to bio neki način podizanja učinkovitosti. Ono što isto korisnici određenih BIM alata izvještavaju da postoje nekakve kvantificirane pogodnosti i to je recimo manje zahtjeva za informacijama, znači to sam već spomenuo, možda nije financijski, ali se i to na kraju može preliti i nekako proračunati. Imamo i dosta nematerijalnih koristi poput smanjenja otpada i rizika, poboljšanju kvalitetu projekata i nacrta i točnost, smanjenje grešaka, povećanje razumijevanja i komunikacije, ovo je jako bitna prednost u timovima zbog jednostavnog prikazivanja i animacija, znači to smo već rekli, a isto tako u nekim dijelovima svijeta i ubrzana regulatorna odobrenja i dobivanje dozvola. Znači BIM je uspio negdje doprinijeti i tome da dosta brže idemo sa dozvolama, znači sa tim dijelom. Naravno, ne vrednuju svi ispitanici jednako BIM. Investitori imaju tendenciju prepoznati znači, tu višestranu komunikaciju i poboljšane procese i ishode kao nekakve prednosti. Izvođači naravno su podcrtali produktivnosti, smanjenje troškova projekta, a projektanti su naglasili da smatraju da će se BIM uskoro implementirati i da će zbog toga imati bolju poziciju za rad sa javnim subjektima. Znači oni vjeruju u to da će uskoro to ući u primjenu i da oni projektanti znači, koji to sada implementiraju će u budućnosti imati strateški bolju poziciju zato što će poznavati neke stvari. Ovo tu nam je tablica koja nam priča o toj perspektivi dionika, kao povratu na investiciju, ali u stvari tu je bilo ispitano i malo više stvari. Ja bih samo htio naglasiti znači, šta su rekli različiti dionici kao nekakve dobrobiti. Tu imamo kod eksperata inženjera manje prerađivanja, manje zahtjeva za promjenama, tehničari dobro za količine i za procjene materijala, znači imali su puno bolje procjene materijala. Investitori kažu da omogućava efektivniji menadžment, procese i nadogradnje. Ako bi gledali troškove,
onda su tu inženjeri naglasili da zahtijeva više vremena da se model u potpunosti ispuni informacijama. Isto tako da zahtijeva više vremena da se ispitaju sve what if analize. Znači što ako uzmemo neke druge stvari. Tehničari zahtjeve promjene vezane na poslovne procese, prateće tehnološke inovacije, a investitori kažu da ne znaju točno što su glavni troškovi, da za sad shvaćaju da se treba uložiti u software. I kada bi glavni nekako generalno stajalište o BIM-u, naravno ovo je samo to ispitivanje u Americi, inženjeri su rekli da će ostati u igri, da obavljanje posla za sad čini kompleksnim, ali da predstavlja ispravnu stvar za napraviti. Tehničari su jako zadovoljni, kažu da je to dobro došlo poboljšanje koje bi se trebalo aplicirati na apsolutno sve projekte. A investitori da je to značajan potencijal i da je to sve više nekakav standardan zahtjev koji im postavljaju i nekakvi drugi sudionici, tako da praktički ovo nisu samo investitori, ovo su i vlasnici i upravitelji zgrada, tako da manje više i oni su našli, znači, određene dobrobiti. Nakon što tvrtka prođe početnu fazu usvajanja BIM-a, onda se taj povrat na investiciju naravno može bolje izračunavati, bolje proračunavati. I korelacija je pronađena između različitih razina iskustva, zrelosti BIM-a i povrata na investiciju. To je ono već što sam rekao par puta, znači visoki povrat na investiciju se događa kada imamo visoku zrelost primjene BIM-a. Znači onda možemo pričati o stvarno nekom velikom povratu na investiciju. Samo 20% BIM korisnika koji imaju nisku razinu zrelosti su prijavili, znači, nekakav veći povrat na investiciju. 20% njih je pronašlo način kako da se ubrzaju, kažem, možda neki za sad i nisu. Ono što se radi u razvijenim zemljama svijeta je da vlade kreiraju politike za poticanje usvajanja BIM-a i jako dobar primjer je Ujedinjeno Kraljevstvo. Znači oni su stvarno došli na jednu, rekao bi, visoku razinu primjene BIM-a, iako naravno to može biti i puno više. I oni su službeno definirali razine zrelosti. Znači oni imaju nekakav plan, UK BIM level 2, znači oni žele da cijela industrija dostigne, znači, drugu razinu primjene BIM-a, jer smatraju da će to, znači, pomoći cijeloj toj industriji, da će svi ukupno biti učinkoviti. Kako bi procijenili napredak povrata na investicije, tvrtke mogu primijeniti niz mjera koje su povezane sa potencijalnim koristima. Naravno, u svakim tim proračunima trebamo gledati sve moguće potencijalne koristi i probati ih kvantificirati, jer, kažem, troškovi su možda nekad puno jasniji, puno mjerljiviji, zato što su broj, nego nekakve potencijalne koristi, tako da definitivno kada ih sagledavamo onda trebamo uključiti sve ono gdje nam je BIM pomogao i onda to probati nekako usporediti sa tim troškovima, a ne samo gledati striktno nekakve financijski mjerljive stvari. Možemo tu vidjeti jedan primjer. Znači, ako tim želi iskoristiti BIM za brže rješavanje manjih i lakših zahtjeva za promjenama, onda s jedne strane, znači, mogu mjeriti utrošak vremena na sve promjene koje su im došle, znači isto vezano uz definiranje odgovornosti, kao i vezano uz definiranje, znači, koja će biti razina točnosti i detaljnosti u tom BIM modelu, a s druge strane će mjeriti broj zahtjeva za promjenama i broj sati koliko im je trebalo da odgovore na te zahtjeve za promjenama. Znači, to je nekako ukupno vrijeme koje se troši. I onda se to ukupno utrošeno vrijeme može usporediti sa prošlim projektima i vidjeti, znači, da li nam je to smanjenje broja zahtjeva za promjenama i smanjenje broja sati koje mi trošimo u biti da rješavamo probleme loše kolaboracije, loše suradnje. Da li nam je to bolje od znači, nekakvog vremena koje smo morali utrošiti da postavimo procese kako se radi. Tvrtke koje stavljaju BIM u pogon smatraju da je unatoč izazovima u izračunu mjerenje tog povrata na investiciju od BIM-a dosta važna praksa. 75% njih je odgovorilo da mjere na neki način povrat na investiciju,
ali nisu znači, imali doslovno mjerenje. Samo 21% je baš doslovno uspjelo izmjeriti nekakav povrat na investiciju i kvantificirati ga, ali cijela ova priča oko povrata na investiciju je u stvari doprinijela tome da se shvati gdje BIM može pomoći, šta BIM može donijeti, tako da tema sigurno je vrlo važna, iako kaže nije baš uvijek najlakše kvantificirati i proračunati koliko bi nam to moglo donijeti. Ono što je važno reći da znači svi važni dionici su našli znači svoju neku korist od ovog načina proračunavanja i u biti sagledavanja šta nam BIM može donijeti. I ono što bi se trebalo shvatiti da povrat na investiciju je puno više od samog mehanizma za odluku krenuti ili ne krenuti u BIM. Znači kažem, ako ćemo obratiti pozornost na ovu temu i truditi se shvatiti znači taj povrat na investiciju i sve one nekakve druge faktore, kažem, koji možda nisu odmah mjerljivi, onda nam je to već donijelo jako puno. I ne moramo možda na kraju imati neku brojku, ali definitivno možemo kvalitativno, kroz neka kvalitativna objašnjenja sagledati znači kakav bi bio nama povrat na investiciju. Još ću pričati u zadnjem poglavlju nešto o strategijama za BIM difuziju. Ovo je meni dosta zanimljivo, zato što nisam baš točno znao kakve će biti pitanja, kakva će biti sva pitanja, pa ćemo tu vidjeti da neke stvari se znači mogu, odnosno da BIM difuzija može ući na nekoliko načina. I vi ste svi rekli da smatrate da bi ministarstvo, znači to je takozvana top down, da bi ministarstvo trebalo postaviti znači nekakve određene smjernice i praktički natjerati na neki način zakonima, propisima da se krene u implementaciju BIM-a. I ono što mogu reći da je to jedna od, naravno, načina. Znači, difuzija BIM-a je u stvari širenje, rasprostranjivanje BIM-a, znači u sve pore naše industrije. I kažem, jedna od stvari je top down. Znači, dobar primjer znači, makro top downa je UK BIM level 2. Znači, Ujedinjeno Kraljevstvo kroz niz znači, nekakvih politika, zakona, procesa se trudi znači, cijelu industriju potaknuti da dođu na BIM razinu 2, jer oni su ocijenili jednostavno da bi to trebalo tako biti i da će to doprinijeti cijeloj industriji. Oni su pokazali ambiciju i sad se trude nekako to napraviti. Isto tako imamo i difuziju sa dna prema vrhu, takozvanu bottom up, a ona praktički se događa kada imate mala poduzeća, mikropoduzeća koja krenu koristiti određene BIM alate, shvate važnost. Naravno, rekli smo da imamo čak i besplatnih BIM alata, tako da na razne načine se može doći u dodir s time, početi to koristiti i shvatiti znači, važnost tog BIM-a. I onda se može dogoditi da znači, od dna prema vrhu, naravno bez ikakvog pritiska, se malo širi ta svijest, vidi se neke stvari znači, i uspije se proširiti BIM i takav dosta sličan slučaj je bio sa Australijom, gdje znači, nije bilo nekakvih javnih politika za prihvaćanje i difuziju BIM-a, nego je to krenulo od industrijskih eksperata, od ljudi koji su jednostavno uzeli softver i rekli ja u ovom radim brže, radim točnije, radim bolje i onda je to krenulo prema vrhu i naravno došlo do vrha, pa je onda malo krenulo i od vrha prema dolje sa nekakvim propisima. Ima i treća stvar koja nije toliko uobičajena, ali u stvari se i ona često događa, a ta dinamičnost izvana se zove iz sredine prema van, middle out. I to praktički znači da krene od nekakvih, recimo, ako bi gledali na mikroorganizacijskoj razini, znači nekakvih poduzeća, onda od voditelja timova, od voditelja odjela, od voditelja linijskih grupa, od voditelja projekata koji se upoznaju sa tim BIM-om, znači nekako oni krenu širiti i dolje, znači na radnike, na tehničare, znači na sve koji su ispod njih i nekako krenu i na svoje šefove i na svoj top management širiti taj BIM, svijest o BIM-u i da bi možda bilo dobro da mi implementiramo BIM, tako da postoji i takav način. A kada bi gledali sa makro organizacijske razine, nešto slično se dogodilo u SAD-u. Možete zamisliti da je u Sjedinjenim Američkim Državama vrlo teško
postaviti neku javnu politiku koja bi kroz 52 države koje nisu sve niti u istom stupnju razvoja i prihvaćanja BIM-a, tako da je to krenulo u biti tamo od velikih tvrtki. Znači od velikih tvrtki u građevini, arhitekturi, koje su počele jednostavno iskorištavati BIM jer su imale i kapacitete, imale su i novaca, imale su ljudi i onda su oni krenuli primjenjivati BIM, shvatili su naravno koliko im BIM i pomaže, koliko je važan i onda su krenuli to širiti i prema dolje i prema gore i naravno došlo je i do toga da su i određene politike kasnije i propisane u području BIM-a. Ovo je samo čisto grafički prikaz, znači kako bi to moglo ići, znači od nekakve vlade, od nekakvih kreatora politika pa se spuštati prema dolje. Vidimo tu coercive, što znači i nekakva prisilna sredstva, odnosno nekakvi zakoni i politike koji te natjeraju da onda to primjeniš i natrag gore. Ono što imamo još je model akcijskih politika. Bilo je dosta teško prevesti ovo tu, ne znam jesam to dobro napravio, ima sam jedno 5 verzija, uzeo sam ovu. Ono što je isto važno naglasiti da su sve te dinamike komplementarne, znači da nikad nije čisti top down ili čisti bottom up. Znači prvo se krene na neki način, a onda to malo ljudi prihvate pa krenu raditi zajedno, tako da sve te dinamike su komplementarne i znači može se raditi na jedan i na drugi i na treći način miješano. Kažem, imamo i taj drukčiji model, a to je nekakav model akcijskih politika gdje u biti postoje 3 karakteristične aktivnosti. To su komuniciranje, angažiranje i nadziranje i imamo 3 pristupa implementacije, pasivni pristup, aktivni pristup i asertivan pristup. Mogli bi reći jako aktivni pristup. I oni kreiraju nekakvih 9 vrsta akcija. I kada pogledamo šta su u biti te akcije, znači to je kao nekakva matrica, znači tu su preklopljene određene stvari. Možemo vidjeti da recimo aktivno komuniciranje bi značilo obrazovanje. Znači kreatori politika stvaraju nekakve informativne vodiče za edukaciju, pa i mi na neki način se trudimo obavijestiti, obrazovati, znači vas kao grupu ljudi i probati sa nekakvim aktivnim radom barem podići nekakvu razinu svijesti i znanja, a onda naravno kasnije kroz neke iduće korake će se možda doći i do potpune implementacije. Ono što imamo je recimo i aktivno angažiranje, što se zove poticanje, a to je da kreatori politika pružaju nagrade, financijske poticaje i povlašteni tretman onima koji znači implementiraju BIM, koji u svoje sustave i procese iz BIM-a. I naravno imamo tu i nekakve asertivne stvari, znači kada kreatori politika uključuju, favoriziraju dionike na temelju toga da li su preuzeli BIM ili nisu, ili ih isključuju iz procesa. Ukoliko ne koristite BIM, onda se ne možete javiti na natječaje ili ne možete sudjelovati u našem projektu zato što je to BIM projekt, tako da definitivno znači može se i na taj način ići u difuziju i u rasprostranjivanje BIM-a. Naravno, svaka od ovih 9 akcija, znači ovo su samo nekakva klasifikacija, kategorizacija, sve ovo tu se može i puno dublje i detaljnije raspisati. Tu je dan dosta zgodan primjer, znači da recimo poticajni postupci, znači što smo rekli to je ono aktivno angažiranje u sredini, znači aktivno angažiranje, poticanje i tu naravno se može napraviti i porezni režim koji je povoljan za usvajanje BIM-a. Može se i razviti nekakve BIM politike nabave, a može se i uvesti nekakav fond, znači koji je usmjeren samo na prihvaćanje i širenje BIM-a. Važno je napomenuti da su svi ovi načini jednako vrijedni. Znači nije svaka država na jednakoj i nije svaka industrija u svakoj državi na jednakoj razini znanja i na jednakoj razini možda kapaciteta da prihvati BIM, tako da definitivno su neka istraživanja pokazala da u određenim državama nije dobro da dođe ministarstvo i propiše sad ćete svi raditi u BIM-u. Zato što jednostavno industrija nema kapacitete. Tako da kada kreiramo
politike trebamo paziti, znači kakva je naša industrija, koliko smo spremni apsorbirati i na taj način možda birati određene stvari i zato ja mislim, znači to je čisto moje osobno mišljenje da se treba biti jako pažljiv sa propisivanjem znači nekakvih obaveznog korištenja BIM-a. Isto tako, kažem, kreatori bi trebali odabrati znači te politike koje najbolje zadovoljavaju zahtjeve njihovog tržišta. I manje više to bi bilo sve od mene. Hvala. Ima jedan zgodan primjer, ako je nešto iz Varaždina. Kolege su iz Varaždina. Isprojektiran je poduzetnički inkubator na ulasku u Varaždin. Tako? Još uvijek se čeka tamo ispred Solisa. Bi trebalo niknuti poduzetnički inkubator. Recite? Neće? Ništa. Prevelika investicija, dobro. Ja sam sa starom informacijom. Ali tamo je bio zahtjev natječaja BIM-a, tako? Dakle, pričao sam sa projektanticom, tamo je grad ušao u natječaj i bio je zahtjev BIM. Trebalo je natječaju propisati način kako projektanti i svi koji su bili uključeni koristiti BIM alat